Posle zatvaranja deponije u Stanjevinama, lagerovanje prijepoljskog komunalnog otpada na deponiju u Priboju je neprihvatljivo, kaže predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović. Profesori Poljoprivrednog fakulteta predstavili poljoprivrednicima prijepoljskog kraja mogućnosti i načine organske proizvodnje. Sila je oružje slabih, nenasilje je oružje jakih, rekao je Mahatma Gandhi, što se uzima kao osnov obeležavanja Međunarodnog dana nenasilja 2. oktobar. Za vikend se održava 16. memorijalni turnir Ferid Mezildžić Fara. U subotu prepodne sunčano, a sredinom dana očekuje se prolazno umereno na oblačenje. Maksimalna temperatura oko 23 stepena. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. Ni 3 mjeseca posle sastanka ministarke poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežane Bogosavljević-Bošković sa predstavnicima vlasti Prijepolja, Nove Varoši, Priboja i Sjenice i formiranja radne grupe za rešavanje problema upravljanja otpadom u ovim opštinama, nema informacija dokle se stiglo. Gradske deponije, bolje reći smetlišta, jedan su od najakutnijih problema u sve 4 opštine. Zato je zadatak radne grupe bio da u roku od mjesec dana sagleda stanje na terenu, pronađe rešenje za nesanitarnu deponiju Stanjevine u Prijepolju i odredi rokove za dugoročno rešavanje problema odlaganja komunalnog otpada, odnosno regionalnu deponiju Banjica. Predsjednik opštine Priboj, Lazar Rvović, gostujući u emisiji Forum TV Foruma, bio je vrlo skeptičan u brzo rešavanje ovog problema. Nisam optimista, jednostavno sve se svodi na prazne sastanke, na dobru volju, sagledavanje realnih problema i na tome se završi. Evo, mi smo imali i posete, i non stop imamo sastanke, ali ništa konkretno se ne radi. Mi faktički još nemamo projekat. Drugo, evo da ga imamo, da je gotov. Prvo da vidimo koliko je to para da završi. Pa prvo pitanje da vidimo ove 4 opštine. Nama je to stvarno goruće. Koliko mi možemo iz stvarno skromnih i minimalnih budžeta da izdvojimo i sami. Pa ajde i ono što ne možemo. Koliko možemo da se kreditno zadužimo sami. Koliko nam može dati država. Mi nemamo ni jedan taj odgovor. Znači, mi nemamo prvo još jasno koliko će to koštati da bi mogli da krenemo dalje. Predlog ministarstva da se do izgradnje regionalne deponije Banjica otpad iz Prijepolja odlaže na pribojsku deponiju, Rvović smatra neozbiljnim. Po našoj proceni, u najboljem slučaju, imamo prostora za nekih 5 godina da deponujemo mi i Varoš. Kad bi prihvatili Prijepolje, to je neke 2-3 godine. I vi sad imate jedan problem, a onda ćete imati 3 problema, a nećete rešiti ni jedan. Na području opštine Prijepolje kao moguće privremeno rešenje locirana je bela stena kod starog kamenoloma. Prijepolje ima odličnu lokaciju za privremeno opet deponiju. Dajte, kad svima nam je jasno da od regionalne deponije do 2000, možda 24. godine neće biti ništa. Volio bi da nisam pravo. Ali uvijek treba polaziti od najgore varijante. Zašto ne dozvolite Prijepolju da uredi taj prostor koji nikome ne smeta? Ja sam se sa rukovodstvom Prijepolja dogovorio. Ako vam dozvoli ministarstvo i krenete u uređivanje na toj lokaciji koju kažete da je odlična. Rečeno privremeno, da. Privremeno. U tom slučaju Priboj će dozvoliti, krenite u sanaciju postojeće, i za taj period koji vam je potreban, koji ćemo ugovorno definisati, potrebno je toliko i toliko da uredimo, da možemo da lagiramo, normalno da ćemo dozvoliti. Kada će biti zatvoreno smetlište u Stanjevinama i gde će se lagerovati komunalni otpad iz Prijepolja, trebalo bi da se sazna narednih dana, kada stignu analize i predlozi iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine. Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Beogradu u saradnji sa stručnom poljoprivrednom službom iz Užica i opštinom Prijepolje organizovao je u Domu kulture predavanje o unapređenju organske proizvodnje u zapadnoj Srbiji.
metara treba da odvojite. Poljoprivredni proizvođači Prijepoljskog kraja imali su priliku da se u okviru projekta koji podržava Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine upoznaju sa pravilima i mogućnostima organske proizvodnje i sertifikacije organskih proizvoda. Ovdje već ima nekih proizvođača koji su ušli u organsku proizvodnju, uglavnom su to voćari, malinari, tako da je to jedan jako perspektivan deo poljoprivredne proizvodnje. Znači, naravno, ovdje su prirodni uslovi takvi da dominira stočarstvo, da dominira voćarstvo, verovatno pčelarstvo, možda ratarstvo u nekom delu ovih žita koje su prilagođene na brdsko-planinske regione. Znači to, pošto smo mi iz fakulteta već dugo ovde prisutni na terenu, imali dosta projekata baš u okolini Nove Varoši, znači to je tu, imali smo dosta eksperimenta sa heljdom, uveli smo neke u proizvodnju i recimo speltonu, staru pšenicu, krupnik, koja je jako interesantna na tržištu, znači koja je mnogo bolja, nutritivno, znači vrednija kao hrana, tako da su neki proizvođači ovde ušli i u organsku ratarsku proizvodnju, u preradu, dobijanje brašna, brašna od heljde, brašna od spelte, raž, također smo imali oglede sa ovsom. I sad smo evo po ovom projektu također imamo nameru da napravimo oglede opet kod poljoprivrednih proizvođača okolini Nove Varoši, gde imamo, znači sad uvodimo i neke druge vrste koje su dobre za brdsko-planinske regione, a to je golozrni ovas, golozrni ječam, kamut, kamut pšenica. Znači, to su se proizvodi od tih ratarskih biljaka koji su vrlo interesantni na tržištu, ima ih jako malo, nutritivno su bogatije, bolje za zdravlje i dosta su traženi. Region jugozapadne Srbije prepoznat je kao dobro podneblje za unapređenje organske proizvodnje, pa je cilj da saveti profesora Poljoprivrednog fakulteta dođu do proizvođača u ovom okrugu. Nije mala stvar kada dođe u jedan grad 8 redovnih profesora sa Poljoprivrednog fakulteta, tako da smo i u nekom delu počestvovani bili obavezni da prihvatimo ovaj projekat kako bi našim poljoprivrednim proizvođačima ukazali na neke stvari da pored konvencionalne mogu da se bave i organskom proizvodnjom koja već odavno živi i postoji u Evropi. U cilju sprovođenja tog projekta, znači već je bila jedna edukacija, sastanak u Užicu, Požezi, danas smo u Prijepolju, do 7 dana u Čajetini, a pokrićemo i ostale opštine koje svojim radom pokriva poljoprivredna služba iz Užica, to su Nova Varoš, Priboj, Bajina Bašta i Kosjerić. Znači ukupno 7 opština, grad Užice, ista priča, iste teme, isti predavači, za sada to funkcioniše sve kako treba. Koliko potencijali i prirodni uslovi za organsku proizvodnju mogu biti iskorišćeni u Prijepoljskom kraju? Mi smo još uvijek u povoju što se tiče te organske proizvodnje, međutim imajte kako na osnovu agroekoloških uslova koje mi posjedujemo, imajte kako prostor razmišljanja za tu organsku proizvodnju. Pogotovo organsko proizvodnje u oblasti sakupljanja lekovitog bilja. Također veliku šansu vidimo u organskoj proizvodnji meda. U tom smeru će se sprovoditi jedan projekat gde se vrši sertifikacija te organske proizvodnje i opština Prijepolje ima nameru da izdvaja u tom smeru određena sredstva kako bi se pomoglo tim ljudima koji imaju nameru da sertifikuju svoj organski proizvod. Za sada je u našem kraju zastupljena integralna proizvodnja koja može biti uvod za organsku proizvodnju koja zahteva ispunjavanje visokih standarda i uslova proizvodnje. Svetski dan nasilja obeležava se 2. oktobra na dan rođenja Mahatme Gandija, jednog od vođa pokreta za nezavisnost Indije i začetnika filozofije i strategije nenasilnog otpora. Nenasilje je ono ponašanje kojim se omogućava ili ne sprečava zadovoljavanje potreba niti ličnih niti drugih ljudi. Psiholozi tvrde genetika određuje naš temperament, odnosno već pri rođenju imamo određene predispozicije za određeno ponašanje. Razvojni psiholozi, trenutno, znači neki trenutni stav većinski razvojnih psihologa, da okolnosti samo u određenoj meri menjaju ponašanje ljudi. Znači, da smo, mi ipak imamo kapaciteta da te svoje prirodne porive, da zadovoljimo sopstvene potrebe,
možemo da kontrolišemo, možemo da ih nadzorišemo i da vodimo računa da ne radimo na uštrb drugih, znači da ih ne povređujemo, bilo verbalno, bilo fizički, bilo ekonomski. Naša sagovornica kaže da postoje osobe koje nisu sposobne da uče na takozvanim pozitivnim modelima ponašanja. Oni su srećom u manjini, ali postoji takve osobe. Prosto njihov mozak nije sposoban da usvoji određeni tip ponašanja, već on, obrasce ponašanja, već oni jednostavno rade onako kako im je volja, odnosno slede samo svoje porive. Sa takvim osobama je vrlo teško raditi. Takve osobe možda većina nas poznaje u svojoj okolini, nazivamo ih različitim imenima, ali iza njih postoji mogućnost, znači da putem nekih stručnog rada, pre svega mislim na terapijski rad, uz uključivanje naravno medicinskog tretmana koji se tiče davanja lekova, da se njihovo ponašanje može dovesti na određenu meru koja će biti prihvatljiva za okolinu i kojom oni neće povređivati druge oko sebe. Često je tanka linija između nasilnog govora do nasilnog ponašanja. Zbog toga je vrlo važno deci od malena ukazivati šta je dobro, a šta loše ponašanje. Deca najviše uče na primjeru. Znači, ne može roditelj da kaže detetu, ako ono kaže nekome glup si, odvratan si, da ga kaže to nije dobro, a da u isto vrijeme taj isti roditelj to govori pred tim detetom, upućuje njemu samom ili upućuje nekoj drugoj osobi koja je njemu u blizini. Na nasilnu komunikaciju ili ponašanje može uticati niz faktora. Niz nekih sitnih, ajde kažemo, ugrožavajućih razgovora može kod vas da stvori osjećaj da ste tog dana vrlo povredljivi. I u tom trenutku, znači, vi ćete na bezazlenu situaciju da odreagujete govorno jako loše. Uvredit ćete nekoga i povredit ćete nekog što bi se reklo ni krivog ni dužnog. Generalna skupština Ujedinjenih nacija je 2007. godine ustanovila obeležavanje Svetskog dana kao priliku za širenje poruke nenasilja, rezolucijom koja potvrđuje univerzalnu važnost principa nenasilja. U galeriji Doma kulture će u subotu 3. oktobra biti otvorena izložba akademskog slikara iz Užica, Aleksandra Dimitrijevića. Ovaj mladi umetnik izlagao je na brojnim samostalnim i grupnim izložbama kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Bavi se istraživanjem međuljudskih odnosa kroz društvene igre i procese koji se u društvu i pojedincu manifestuju kroz taj odnos. Za svoj rad je nagrađivan više puta. Radovi mu se nalaze u brojnim domaćim i inostranim kolekcijama. Otvaranje izložbe slika Aleksandra Dimitrijevića je u 19 sati i 30 minuta. U subotu i nedjelju u sportskoj dvorani se održava 16. memorijalni turnir Ferid Mezildžić Fara, na kome će snage odmeriti 4 ženske odbojkaške ekipe iz Srbije i Crne Gore. I ove godine prijepoljska sportska publika će moći da uživa u igrama odličnih ženskih odbojkaških ekipa iz Srbije i Crne Gore, koje tradicionalno okuplja odbojkaški klub Putevi Trendex na turniru posvećenom čuvenom sportisti, treneru i profesoru fizičkog vaspitanja Feridu Mezildžiću. 16. put za redom organizujemo memorijalni turnir. Ove godine imat ćemo 4 ekipe, tu će nam doći gosti iz Sremske Mitrovice, Srem ekipa koja je trenutno prva liga Srbije, Jedinstvo iz Užica superligaš i Rudar iz Pljevalja, naše komšije koji isto igraju crnogorsku prvu ligu. Domaće odbojkašice će pružiti najbolju moguću igru, ali prema rečima predsjednika kluba, gošće imaju mnogo kvalitetnije ekipe. Dosta njih je otišao na fakultet, dok 3 igračice koje smo se nadali da će voditi ekipu ove godine, otišle su 2, su otišle u Jedinstvo iz Užica i Šundek, pionirski reprezentativac, otišao i u Kragujevac. Koliko je to loše po nas i drago nam je da smo napravili neke igrače koji će da takmiče Superligu. Što se tiče ostalih ekipa, Zvezda nije mogla ove godine da dođe, zgusnut je termin, trenutno evropsko prvenstvo u odbojci, Vizura je trenutno na turniru u Turskoj, tako da nisu mogli da dođu. Što se tiče ovih ekipa, mi nećemo moći da pariramo nešto mnogo, ali opet to je čast da naše devojke, koje je većina 2000-2001. Godište, odigra utakmice sa superligašima i sa prvoligašima.
Domaćini pozivaju publiku da posete turnir i uveličaju ovaj praznik odbojke. U subotu se u 16 časova sastaju odbojkašice puteva Trendex i Eaton Srem Tempa iz Sremske Mitrovice, dok u 18 sati igraju Rudar iz Pljevalja i Jedinstvo iz Užica. Utakmica za treće mjesto se igra u nedjelju u 13 sati, dok je finale zakazano za 15 časova. U subotu prepodne biće sunčano i toplo, a sredinom dana očekuje se prolazno umereno na oblačenje, samo ponegde uz veoma retku pojavu slabe kiše. U najtoplijem delu dana temperatura će biti oko 23 stepena. U nedjelju pretežno sunčano i za 2 do 3 stepena toplije. Do 4. oktobra u S-Commerce Duel Selection 3 kg 369, Feri više vrsta 500 ml 99, Kamelija omekšivač za veš više vrsta 1 litar 139. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Posle zatvaranja deponije u Stanjevinama, lagerovanje prijepoljskog komunalnog otpada na deponiju u Priboju je neprihvatljivo, kaže predsjednik opštine Priboj Lazar Rbović. Profesori poljoprivrednog fakulteta predstavili poljoprivrednicima prijepoljskog kraja mogućnosti i načine organske proizvodnje. Sila je oružje slabih, nenasilje je oružje jakih, rekao je Mahatma Gandhi, što se uzima kao osnov obeležavanja Međunarodnog dana nenasilja 2. oktobar. Za vikend se održava 16. memorijalni turnir Ferid Mezildžić Fara. U subotu prepodne sunčano, a sredinom dana očekuje se prolazno umereno na oblačenje. Maksimalna temperatura oko 23 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatan vikend.